Lijep pozdrav svima i dobrodošli u pregled sedmice. Barcelona slavila u El Clasiku. Leo Messi donio pobjedu katalonskom timu u 92. minuti. Lovren potpisao ugovor sa Liverpoolom do 2021. Srpski sudija Milorad Mažić sudit će na ovogodišnjem kupu konfederacija u Rusiji. Juventus predstavio nove dresove. I kraj je došao i ove odlične fudbalske sedmice, prije svega zato što smo u nedelju imali sjajan El Clasico i mnoge utakmice još u utorak i srijedu, pa i u četvrtak. U subotu nije bilo nekog pretjeranog derbija u Ligama petice, ali svakako da smo mi ovdje mogli gledati jedan veliki derbi između Dinama i Hajduka. Poslije mnogo godina Hajduk je slavio protiv Dinama u Zagrebu rezultatom 2-0. Za Hajduk su pogodili Erceg i Futač, to je bilo dovoljno da Hajduk odnese pobjedu i da oteža Dinamu posao, međutim ubrzo nakon toga i Rijeka je kiksnula, to jest odigrali su 1-1 sa Istrom. U Premier ligi Bosne i Hercegovine stanje na tabeli ponovo se promijenilo, Žezničar je ponovo preuzeo vodeću poziciju od Zrinjskog, dok u Srbiji Zvezda i Partizan i dalje nastavljaju utrku za prvaka. I u nedjelju naravno na red je došlo ono što se čekalo cijele sedmice. Čuveni El Clasico. Za Real Madrid sve je krenulo dobro, oni su u 28. minuti poveli preko Kazemira, da bi samo 5 minuta kasnije Leo Messi utakmicu vratio na početak. Nakon toga hrvatski reprezentativac Ivan Rakitić nevjerovatnim šutem postiže pogodak za 2-1 i 4 minuta kasnije činilo se da Barcelona ima utakmicu u svojim rukama kada je Sergio Ramos zbog nevjerovatno oštrog starta nad Leo Messijem dobio crveni karton. Međutim, Rodriguez u 85. vraća rezultat na 2-2 da bi Messi u 92. pogodio za pobjedu katalonskog tima. Nakon ovog El Clasica i Barcelona i Real ostvarili su po još jednu pobjedu u La Ligi, tako da je sada apsolutno neriješeno s tim da Real Madrid ima utakmicu manje i očigledno da će biti neizvjesno do samoga kraja. U utorak se ponovo igrao HNL i ponovo su igrali Dinamo i Rijeka. Dinamo je izgubio od Slaven Belupa, tako uvezao ta dva poraza koja su ih dosta udaljila od titule, dok je Rijeka slavila u velikom derbiju protiv Osijeka, tako da je sada Rijeka pobjegla Dinamo na 8 bodova razlike i čini se da Dinamo gubi utrku za prvaka. A u srijedu igrano je i polufinale Kupa Njemačke. Veliki okršaj između Bayerna i Borussia Dortmund. Borussia je povela preko Royce-a da bi Bayern jako lagano preokrenuo golovima stopera Martineza i Hummelsa i mislilo se naravno da je to da će Bayern postići još neki pogodak, međutim Borussia je krenula igrati. Borussia je za samo 5 minuta preokrenula taj rezultat i na kraju sa ukupnih 3-2 prošla u finale Njemačkog kupa. Tako da će u finalu Njemačkog kupa igrati Eintracht Frankfurt i Borussia Dortmund. U četvrtak je odigran veliki gradski derbi u Engleskoj između Manchester City-a i Manchester United-a. Nažalost, nije bilo neke posebne golijade, tako da je rezultat bio 0-0. Kada smo već kod Manchester United-a, Davide Gea potvrdio je čelnicima kluba da na ljeto želi otići. Sjetite da smo u nekom od pregleda sedmice spominjali njegov odlazak u Real Madrid, tako da se sada još više špekuliše oko toga i s obzirom da Real želi promijeniti Keylora Navasa, jasno je da bi De Gea mogao biti njihova prva meta. Još uvijek smo u Engleskoj, Dejan Lovren potpisao ugovor sa Liverpoolom do 2021. godine. Po ovom ugovoru Lovren će zarađivati 100.000 funti po sedmici, a Lovren je izjavio da je ovo poseban dan za njega i njegovu porodicu. A čim se spominju transferi Real Madrida, odmah tu uskoče vijesti i Barcelone. Kako pišu katalonski mediji, Barcelona dovodi novog štopera i onog igrača koji može pokriti i štopersku poziciju i poziciju lijevog beka jer je plan prodati Matijea. Ovog puta mediji u Barcelonu šalju igrača Atletico Madrida koji je sada na posudbi u Alavesu Tea Hernandeza. Kako se navodi, Atletico bi za mladog defanzivca trebao dobiti oko 20 miliona eura. A Cuadrado je predstavio nove dresove Juventusa, naravno slični dresovi kao i prošlih sezona, s tim da je Juve ove sezone odlučio promijeniti svoj grb. A FIFA imenovala 36 sudija koji će suditi na ovogodišnjem kupu konfederacija koji se igra u Rusiji. Među tih 36 našao se srpski arbitar Milorad Mažić. Tako da će on ove godine na kupu konfederacija koji počinje 17. juna dijeliti pravdu na vjerovatno nekoliko utakmica. I eto ga, to je bilo to što se tiče vijesti, a podsjetimo se sada prošlosedmičnog centralnog pitanja. Ko će pobijediti u El Clasiku? U glasanju je učestvovalo 270 glasača, 149 vas smatra da će Barcelona pobijediti, dok je 121 glasač bio mišljenja da Real Madrid odnosi pobjedu. Na kraju se ipak činilo da je 55% vas koji ste glasali za Barcelonu bilo u pravu. A centralno pitanje za narednu sedmicu glasi: ko će osvojiti La Ligu? Link za glasanje imate u deskripciji, glasati možete do narednog petka kada se i naredni put gledamo, a do tada, veliki pozdrav!